Zbog smene turista ovog vikenda, putevima koji vode ka Crnoj Gori, Makedoniji, Bugarskoj i Mađarskoj prošao je najveći broj vozila od početka sezone. Na graničnom prelazu Horgoš zadržavanja su do sat vremena, a na prelazu Preševo prepodne se čekalo do 30, a sada ne duže od 10 minuta. Naplatnu rampu naiskod Niša juče i danas prošlo je 90.000 stranih i domaćih automobila. Čeka se od 15 minuta do sat vremena. Kolona automobila na naplatnoj rampi naiskod Niša u pojedinim trenucima bila je duga 8 km, pa se na prelaz čekalo i do 60 minuta. Oko 90.000 automobila ovog vikenda prošlo je kroz 11 naplatnih punktova i to je dvostruko više nego van sezone. Vozači su uglavnom mnogo više žale na čekanje na graničnim prelazima. Pa to je loša. Stali smo 2 sata na granici Slovenija-Hrvatska i 2 sata ili 3 na granici Hrvatska-Srbija. Ovo je vrlo dugo putovanje za nas. Krenuli smo iz Holandije za Grčku, prešli oko 2000 km i to traje već 2,5 dana. Na granici je oko 2-2,5 sata. Dobro je. Ima mnogo dviženja, dobro je. Malo veća gužva, ali nije strašno ništa. Ivana Pejčica, naplatne rampe Nice, kaže da je 80% vozila sa inostranim tablicama, uglavnom iz Turske, kao i da je protok vozila na ovom naplatnom punktu dostigao maksimum. Kao i do sad, kapaciteti, tehnički kapaciteti su skroz u funkciji. Mi smo angažovali i rezervne radnike koji odmenjuju ove umorne inkasante kako bi se protok saobraćaja ubrzao. Kada dođe do većih gužvi, saobraćaj reguliše policija, a na ovom delu autoputa tokom vikenda nije bilo ozbiljnih nesreća. Iako putari kažu da je ova situacija uobičajena za ovo doba godine, ovakve gužve na Naisu retko se mogu videti. Kako bi izbegli gužve neki od vozača, pogotovo oni domaći, zbog toga se sa autoputa isključuju kod Alesinačkih rudnika i na autoput uključuju kod Niša. Sa naplatne rampe Nais za RTS, Dejan Tasić.